Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Gledate vijesti BIR televizije. Reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović primio je delegaciju Deutsche Welle u zvaničnu posjetu u sjedištu Rijaseta islamske zajednice u Sarajevu. Tokom susreta Reis ulema je dao intervju za Deutsche Welle o važnim temama koje se tiču Bosne i Hercegovine i vjerskih zajednica u bosansko-hercegovačkom društvu. U Vijeću Evrope u Strasburu usvojena je rezolucija o Bosni i Hercegovini. Predstavnici naše zemlje u Vijeću Evrope smatraju ovu rezoluciju vrlo korisnom, budući da onaj koji razumije multilateralne organizacije zna da će ova rezolucija biti dostavljena ministarstvima vanjskih poslova svih država članica Vijeća Evrope i da praktično diktira odnos prema Bosni i Hercegovini. Vrlo smo zadovoljni sadržajem, prije svega što je podržana rezolucija o Srebrenici, koju je usvojila Generalna skupština UN-a. Ima i pozitivnih stvari, ali i kritika, kazali su iz delegacije Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Vijeću Evrope. Udruženje žrtava i svedoka genocida i udruženje pokret majke enklave Srebrenice i Žepe uputile su dopis visokom predstavniku u Bosni i Hercegovini Kristijanu Šmitu. Dopis se tiče samovolje i odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita da svjedoči u sudu za ljudska prava u Strasburu. U sklopu spomeničkog kompleksa Tunel Spasa danas je otvoren edukativni centar. U ovom centru mladi će učiti o borbi za slobodu, te će kroz učenje o prošlosti izgraditi bolje razumijevanje sadašnjosti i postati odgovorni nosioci sjećanja za budućnost. Brojni bosansko-hercegovački umjetnici dali su svoj doprinos kako bi upravna zgrada Rijaseta islamske zajednice dobila svoj današnji sjaj. Naime, oni su poklonili svoje djela, a tim povodom danas je organizovan prijem kod Reis uleme Husein Efendije Kavazovića. U okviru manifestacije Medžlisa islamske zajednice Sarajevo Selam Ja Resulallah u Gazi Husrevbegovoj džamiji u Sarajevu prvi put je izveden bosanski mevlud autora Džemaludina Latića. Ovim mevludom je završena 20. manifestacija Selam Ja Resulallah koja je od 13. septembra ponudila niz programskih sadržaja. Najmanje 80 Palestinaca je ubijeno, a veliki broj ranjen u izraelskim napadima izvedenim u različitim dijelovima pojasa Gazi. Također, iz Ministarstva zdravstva Libana navedeno je da je Izrael izveo zračni napad na Bejrut, u kojem je ubijeno 6 osoba. Opširnije u dnevniku. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.